Na Pridorskom groblju Pašinac sahranjen je estradni umjetnik, kompozitor Vuk Hase Kurtović. Bio je jedan od osnivača Udruženja estradnih radnika i umjetnika Republike Srpske i njegov potpredsjednik. Vuk Hase Kurtović dobitnik je Zlatne lire, najvišeg priznanja za umjetnički doprinos razvoju umjetnosti u Srpskoj. Iza Kurtovića su ostali brojni muzički hitovi.